Pazi, si ima, ovom videu radimo mnogo ugao. Mere unutrašnjih uglova mnogo ugla obrazuju razmeru 13 prema 5 prema 12 prema 9 prema 7 prema 14. Odredite uglove. Dakle, ajmo da vidimo koji je ovo mnogo ugao. Brojimo, dakle imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ovih. Dakle, u pitanju je 600 ugao. Pa ćemo imati razmeru, dakle alfa 1 prema alfa 2 prema alfa 3 prema alfa 4 prema alfa 5 prema alfa 6, dakle to su sve unutrašnji uglovi, je 13 prema 5 prema 12 prema 9 prema 7 prema 14. Dakle, moramo da iskoristimo ovu proporciju koja nam je data u zadatku da odredimo unutrašnje uglove ovog šestougla. Dakle, pošto je ovo razmera, imat ćemo da alfa 1 ima nekih 13 delova, te delove ćemo obeležiti sa malo k. Alfa 2 ima takvih 5 delova, alfa 3 12 k, onda imamo alfa 4 9 k, alfa 5 7K i alfa 6 na kraju 14K. Dobro. Ono što bi trebalo isto da odredimo jeste zbir svih unutrašnjih uglova 600 ugla. Dakle, da bismo mogli da nađemo koliko iznosi K, moramo da odredimo koliki je zbir svih unutrašnjih uglova. Pa hajmo da vidimo formulu za zbir svih unutrašnjih uglova. Dakle, zapisujemo kao SN n minus 2 pa puta 180 stepeni. Odnosno, S6 će biti jednako 6 minus 2 pa puta 180 stepeni. S6 će biti 4 puta 180 stepeni, odnosno S6 će biti, ovo je 720. Dakle, zbir svih unutrašnjih uglova kod šestougla je 720 stepeni. Dakle, kad saberem sve te uglove, ja ću dobiti 720 stepeni, da je jednako. E sad, ovde imam sve ove kaove koje treba takođe da saberemo. Dakle, imamo 13 plus 5 je 18, 18 plus 20 je 30, pa plus 9 je 39, 39 plus 7 je 46, 46 i 14 bit će 60. Dakle, imam ukupno 60K. I sad odavde će K biti jednako 720 stepeni podeljeno sa 60, odnosno K će biti 0 i 0 mogu da se skrati, ostaje nam samo 72 podeljeno sa 6 i to je 12 stepeni. Dakle, K će nam biti 12 stepeni. I sad imamo, s obzirom da je alfa 1, dakle sad tražimo svaki ugao, to se i traži u zadatku, dakle odredi uglove, alfa 1 će biti 13 puta 12 stepeni, odnosno imamo da je alfa 1, kad ovo pomnožimo, to će biti 13 puta 10 je 130 i 13 puta 2 je 26, to će biti ukupno 156 stepeni. Sad imamo alfa 2, 5 puta 12 stepeni, to je 60. Alfa 3 će biti 12 puta 12 stepeni, to je 144. Alfa 4 će biti 9 puta 12, to je 108. Alfa 5 bi bilo 7 puta 12, to će biti 84 stepeni i alfa 6 će biti 14 puta 12 stepeni. Opet imamo 14 puta 10 je 140 i 14 puta 2 je 28, dakle 168 stepeni. I ovim smo odredili sve uglove u ovom šestouglu. Sad, ako hoćete da proverite da li ste dobro to sve izmnožili, možete da saberete
sve ove uglove treba da dobijete, dakle, zbir svih unutrašnjih 720 stepeni. I to je to, kraj zadatka. Pozdrav!